A prema posljednjim informacijama, ročišta za određivanje pritvora Živku Budimiru i ostalima bit će održano u 21 čas. Cjelodnevno dešavanje u vezi toga pratila je naša Jasmina Demirović i ima više informacija. Upravo tako, naše posljednje informacije iz suda Bosne i Hercegovine govore da je zahtjev za određivanje mjera pritvora Živku Budimiru, predsjedniku federacije i ostalima, stigao nešto malo ranije i da je već za večeras 21 sat zakazano ročište na kojem će sudija odlučiti hoće li svi oni, dakle njih 9 u pitanju, biti zadržano u pritvoru ili ne. Danas, nešto ranije oko 17 sati, novi advokat Živka Budimira, Ragib Hadžić, napustio je zgradu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tom prilikom je rekao da se Živko Budimir osjeća dobro, da je pozitivan, da pripremaju odbranu i da iščekuju odluku suda Bosne i Hercegovine, koja je, evo ponavljam, dakle, zakazana večera za 21 sat. Inače, i danas su iz suda Bosne i Hercegovine rekli da bez obzira što je vikend i neradni dan, procedure su takve i da sud radi svoj posao. Tužilaštvo je ranije tokom dana uputilo prema sudu Bosne i Hercegovine taj zahtjev za određivanjem mjere pritvora do očitovanja suda. Oni će svi biti zadržani ovdje u prostorijama tužilaštva Bosne i Hercegovine. Inače, saznajemo da su svi danas se branili šutnjom, osim Ivana Jurčevića, koji je jedini iznio svoju odbranu. Primijetili smo također da je nekoliko članova porodica nekih od uhapšenih danas pokušalo stupiti u kontakt s njima, ući, no vraćeni su sa ulaza suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. U tužilaštvu su danas također napomenuli da oni rade, nastavljaju sa radom u pravcu podizanja optužnice. Za sada toliko ispred suda Bosne i Hercegovine.